U Prijedoru je danas obilježena 25. godišnjica od dana odbrane grada 30. maja 1992. godine, kada su pripadnici takozvanih zelenih beretki zajedno sa hrvatskim paravojnim formacijama napale Prijedor u cilju preuzimanja komande nad gradom. U ovom napadu u Prijedoru je ubijeno 15 srpskih boraca, a 26 ih je ranjeno. Na ovaj dan prije 25 godina u napadu na Prijedor među 26 prijedorskih Srba teško je ranjeni Marijan Ješić. Ranjen je 4 puta, čudom je preživio. Borci su ležali po ulici, ne samo borci nego i civili. Oni su ubijali i civile koji su se kretali ovom ulicom. Tog dana ubijeno je 15 Srba, međutim još niko nije odgovarao za njihovo stradanje i napad na Prijedor. A Srbi koji su bilo šta uradili u Prijedoru prema drugom narodu su dobili negdje oko 1000 godina zatvora, što u Hagu, sud Bosne i Hercegovine i našem sudu. S ovog mjesta bi poručila da zaista se već jednom krene sa procesuiranjem zločina i nad Srbima. Prva žrtva rata u Prijedoru bio je srpski policajac Radenko Đapa, ubijen 30. aprila 1992. godine. Mjesec dana kasnije ubijena su dvojica vojnika, tadašnje JNA, a četvorica ranjena. Prijedor je prije 25 godina napadnut od strane paravojnih muslimanskih snaga s ciljem da se zauzme i da se uspostavi islamska vlast. Kome to nije jasno i ko sumnja u ovu priču, preporučujem da pročita feljton i intervju Mirze Mujačića, tadašnjeg lidera stranke Demokratske akcije. Grad Prijedor uvijek je bio opredjeljen za očuvanje mira i suživota. Grad Prijedor je uvijek želio mir. Grad Prijedor je pretrpio velike strahote iz Drugog svjetskog rata i dobro je znao šta je to rat i zato ga nije želio, ali drugi su to započeli. Brojne delegacije i građani položile su vijence kod spomena obilježja i prošetale centrom Prijedora. Prikazan je i dokumentarni film Pamjatnik nahoda.